Filmske projekcije, izložba, koncert klasične muzike i popularna pozorišna predstava deo su programa koje Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje za mjesec februar. Filmovi će ponovo biti na repertuaru u pozorišnoj sali ponedjeljkom i utorkom od 17 odnosno 19 časova. U galeriji Mira Brtka, u čijem prostoru umetnici izlažu i tokom korone, već u ponedjeljak u 19 časova bit će predstavljena postavka kolaža Zorice Mikić. Prva pozorišna predstava ove godine planirana je za 19. februar u 19 časova. Najzad pozorišna predstava u Staroj Pazovi, Ja o meni. U pitanju su Srđan Ivanović i Mina Lazarević, jedna urnebesna komedija o uopšte stvarima koje se sreću na šalterima, administraciji, policiji, jednostavno vrlo, vrlo zanimljiva priča. Karte se prodaju već na blagajni, naravno u pozorišnoj sali, kao što jeste, od 10 ujutro do 19 časova po ceni od 500 dinara. U februaru Centar za kulturu Stara Pazova priprema još kulturnih sadržaja. Koncert Ljubinka Lazića, nastavlja se ciklus klasične muzike koji će se ranije bio u holu, tada će biti u sali baš iz razloga održavanja distancije i svega toga. I ono što je još interesantno, kad je bioskop u pitanju, jedan petak i subota, to je 26. i 27. premijera ovog filma domaćeg je, ja mislim, 11. februara u Beogradu, a kod nas već 26. i 27. jedini izlaz sa Anđelkom Prpić i ostatkom ekipe. Najavljeni kulturni programi za sada biće realizovani samo u Staroj Pazovi uz poštovanje svih propisanih mera prevencije.